Nakon spektakularnog dočeka nove godine, upriličenog 31. decembra, 2018. godinu po julijanskom kalendaru, građani opštine Šicu proslavili veselo na više lokacija. Već 4 godine unazad Udruženje žena radosti iz Bačinaca organizuje proslavu za pravoslavnu novu godinu. Ove godine prisustvovalo je 5 aktiva žena iz Šidske opštine, kao i meštani sela. Udruženje žena Bačinci djeluje već 10 godina. Četvrti put kako osnujemo doček Srpske nove godine. Pošto imamo jako malo salu, pa nismo mogli sve aktive pozvati. Pozvali smo 5 aktiva, ovo drugo sve su naši domaći. Ove godine smo u saradnji sa crkvom, hoćemo da pomognemo malo crkvi, pošto ćemo krečiti crkvu, pa smo malo i sa njima da im ja pomognem, ispred aktiva žena da im mi pomognemo. U veselom novogodišnjem raspoloženju bilo je i u restoranu Dalas u Šidu. Uz uživo muziku, večeru i dobro vino, novu godinu su ovdje dočekali oni koji su se odlučili za ovu varijantu proslave. Kako kažu, bilo je ludo i nezaboravno. Kako se provodite? Super! Odlično! Ludo i nezaboravno! Odlično! Odlično! Pravoslavni tradicionalni praznik proslavio se u radosti i veselju i naznačio pravi početak nove godine. Iskreno se nadamo da ćemo biti svaki dan srećni i veseli, baš kao za novogodišnje praznike i čarolije.